إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله اسمه بيكي دا سوى زخباني od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da je jedini Bog dostojan našeg ibadeta, Allah subhanahu wa ta'ala, i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i poslanik. Allah ga je poslao sa istinom da ljudima pokaže put spasa na dunjaluku, lijepog života na dunjaluku i vječne sreće na ahiretu. Najistinitije riječi su Allahove riječi, najbolje uputa je sunet Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Allah učinim dovu da vas nagradi zato što ste odvojili vrijeme da budete u jednom ili na jednom skupu koji od skupova za koje se nadamo da je od skupova hajra koje voli Allah subhanahu wa ta'ala, i sebe i vas podsjećam na hadis Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam koji govori o melecima koji putuju po zemlji i traže skupove gdje se spominje Allah subhanahu wa ta'ala. A nema sumnje da je ovaj skup inšala jedan od takvih skupova i nadamo se i Allahu činimo dovu da inšala u Kabuli od nas odjelo, da inšala ovo što radimo nađemo u knjizi naših dobrih dijela i da inšala u njemu nema nikakve manjkavosti i nečega čime ovo dijelo postaje bezvredni. Allahu činim dovu da nam da iskrenost, također činimo dovu da nas uputi na pravi put. Mi smo još uvijek sa hadisima iz Sahihul Buharije, znači iz najautentičnije knjige, govorimo o Teuhidu i stigli smo do hadisa u kojem se govori o tome ili čija je glavna tema to da li je Božji poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam vidio svog gospodara. Zašto je ova tema važna ili zašto je Imam Buharije spomenuo ovaj hadis? Zato što po pitanju gledanja u Allaha subhanahu wa ta'ala postoji razlika ili razilaženje između ehli sunneta sa jedne strane i mu'tezila sa druge strane. Oni negiraju da će bilo kada ili ikada neko vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala. I njihov argumenat po tom pitanju je ono što se desilo sa Musaom alaihi salam. Kada je Musa a.s. zatražio od Allaha Đelešanuhu da mu se otkrije pa da ga pogleda. Rabbi, erini anzur ilajk. Gospodaru moj, omogući mi da te vidim. Pa je Allah Đelešanuhu odgovorio, len terani, nećeš me vidjeti. Oni su ovdje ovu negaciju len, nećeš, u arapskom jeziku kada se ona upotrijebi, ima značenje da me nikada nećeš vidjeti. Znači, ikada. I uzeli su to jezičko značenje, jer ta negacija koja ima dugo trajanje i obuhvata beskrajnost, znači nema neko vremensko ograničenje. Pa su to uzeli kao osnovu da mi nećemo vidjeti našeg gospodara. I time su negirali i ajete iz Allahove knjige i hadise od Božijeg poslanika Muhammada sallallahu alaihi wasallam ono što je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo kao najveća nagrada za vjernike, a to je da će u dženetu vidjeti, da će se njima otkriti gospodar subhanahu wa ta'ala. Belkini, po ovom pitanju su ešarije na istom stavu kao jehli sunat. I oni potvrđuju da ćemo vidjeti gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. I tu smo na istom stavu kao što smo ranije govorili, da kada su pitanja gajba, nečega što je za nas nevidljivo i što će se desiti na sudnjem danu, da su ešarije po tom pitanju prihvatili sve hadise od Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nisu i tevilili. Dok je
jedini aspekt Allahovih svojstava koje su oni vidjeli, ona svojstva koja ukazuju na Allahova djela. Kao što smo rekli, šta podrazumijeva rahmet, šta podrazumijeva sabor, o tome smo pričali kad smo govorili o Allahovom saboru i tako dalje. Ono što kaže Belkini je da sam čitao tefsir od Zamahšerija, ovu priču, znači prenosi Šejh Ibn Utejmin, kad čitao sam tefsir od Zamahšerija. Zamahšer je jedan od imama Mu'tezilije. I njegov tefsir, koliko je bogat sa jezičkog aspekta i koliko je on vrijedan kao dijelo u kojima je uistinu jezički analizirao Kur'an do, možemo reći, do veoma visokog stepena. S druge strane, kaže, u njemu ima dosta skrivenog i etizala. Znači, ima dosta skrivenog stavova Mu'tezilija koji su, kao što smo rekli, negatori Allahovi Dželešanuhu imena i svojstava. Pa kaže, jedan od ajeta koji sam, ovaj Belkini koji imam, Ešarija, kaže, otkrio je to da kada Allah Dželešanu kaže u Kur'anu, فَمَنْ زُحْزِهَ عَنِ النَّارِ وَاُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاسْ. Ako bude udaljen od džehennemske vatre i uđe u dženet, taj je spašen. Pa rekao, لَيْسَ بَعْدَ هَذَا الْفَوْزِ فَوْزٌ. Nakon ovog uspjeha, nema većeg uspjeha. Time kaže Belkini, na skriveni način negirao gledanje Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato kaže šejh Ibn Taymi, kada bi ja ovo pročitao, a da nisam znao, meni ne bi ništa izgledao da je u tome nešto skriveno. Ali skrivena poruka je da se negira nagrada i zadovoljstvo i Allahov Dželešanuhu, čime će počastiti vjernike time što će im omogućiti da gledaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa zato Allah subhanahu wa ta'ala وَلَدَيْنَ الْمَزِيدِ, i kod nas je znači ono povećanje, na povećanje koje je u dženetu, misli se na to da će vjernici gledati Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa zato stav ehli suneta je da ćemo mi vidjeti gospodara našeg na sudnjem danu. Jer zato ima jasni hadisi koji govore o tome, kada kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badr. Vidjet ćete vašeg gospodara kao što vidite mjesec u noći punog mjeseca. La tudamuna fi ru'yatihi. Nećete jedni drugima smetati da bi ga vidjeli. Danas kada hoćemo da vidimo nekoga ili nešto, možda ljudi sebi smetaju, ali naše gospodarstvo. Zato šejh Ibn Baz kaže, istina je da će vjernici vidjeti Allaha Dželešanuhu i na sudnjem danu, dok budu polagali račun, također i za njih će najveća nagrada i najveća počast biti što će vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala i u džennetu. Također, Allah Dželešanuhu govori, وُجُوهٌ يَوْمَ إِذٍ نَاظِرَةٌ ila rabbiha nadhira. Znači, lica vjernika će tog dana biti lijepa, svjetla. Zašto? Zato što će gledati u njihovog gospodara subhanahu wa ta'ala. Također Allah subhanahu wa ta'ala kada govori o nevjernicima kaže kella innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun. Nikako ti nevjernici koji nisu vjerovali u Allaha dželešanu, koji su negirali Allahova ajeti, govorili da su to priče, legende naroda prijašnji, Allah za njih kaže kella innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun. Oni će po pitanju Allaha dželešanu između njih i Allaha će biti zastor. Znači, to je prvi dio ove mesele. Drugi dio mesele koji je veoma važan, da li je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem video svoga gospodara na dunjaluku sa očima svojim, znači sa vidom koji je priroda ljudska na ovom dunjaluku. Allah Dželešanu je za ahiret stvorio i stvorit će nas u drugoj ljudskoj prirodi koja će se razlikovati od ove. I njoj će biti omogućeno da vidi Allaha subhanahu wa ta'ala zato što će biti svojstveno i bit će joj, znači, stvoreno na taj način da će bez problema gledati Allaha subhanahu wa ta'ala. Dok na ovom dunjaluku, da li ga je Božji poslanik video? Po ovom pitanju kod ehli suneta, znači, ima dva stava. Iako, ako malo bolje proanaliziramo, vidjet ćemo da u osnovi nema razilaženja. Da je onaj stav koji se prenosi od Ibn Abasa i od imama Ahmeda, da je Božji poslanik video gospodara, da se to odnosi ra'ahu bi kalbihi, video ga je sa svojim srcem, znači spoznao ga je
i vidio njegovu veličinu sa njegovim srcem, i da se u rivajetu koji prenosi ima Muslim od Ibn Abasa, kaže da je Ibn Abbas rekao, video je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem dva puta svoga gospodara i video ga je sa svojim srcem. Video ga je sa svojim srcem. Dok većina ashaba, među kojima i Ajša, od koje se citira ovaj hadis, kaže da Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem na ovom dunjaluku nije video gospodara Allaha dželešanuhu, i da se ono što se spominje u ajetu وَلَكَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى, i onda ga je ponovo vidio, da se to odnosi na Džebrajla, ali i salam, i za to ima jasan citat od Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wa sallam, da je rekao إِنَّمَا رَأَيْتُ جِبْرِيلَ سَادَنِ الْأُفُقُ. Prvi put ga je vidio na načinu kako ga je Allah dželešanuhu stvorio, ili u formi u kojoj ga je Allah stvorio, tako da je raširio svoja krila i pokrio čitav horizont. Pa ga onda ponovo video kod Sidretul Munteha u njegovom obliku kako ga je Allah Dželešanuhu stvorio. Također, u Sahihu Muslima, koja je također autentična knjiga, ima hadis u kojeg je Ebu Dhar el-Gifari, radijallahu anhu, pitao Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da li si ti video tvoga gospodara, hel rejta rabbena, da li si od našeg gospodara, pa je rekao, nurun enna erahu, svetlo, kako da ga vidi, znači njegov zastor je svetlo koje on nemoguće da ga vidi, ili u rivajetu drugom se kaže reitu nuren, vidio sam samo svetlo, znači nije video. Ima jedna druga mesela koja je također veoma važna. Prenosi se u hadisu koji je sahih, da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao lekad reitu rabbi fi ahsani sura, vidio sam mog gospodara u najljepšem obliku. Misli se na vid koji je u snu. I po ovom pitanju, kod ehli suneta postoji stav da neki vjernici, u zavisnosti od njihovog stepena, mogu da vide njihovog gospodara. Ali, da je to što oni vide dio veličine Allahove subhanahu wa ta'ala, veličine njegove, i da oni što on, koliko je lepša fotografija, da je to veći stepen imana tog čovjeka koji je video. Znači Ibn Taymije kaže da to nije vid, da je to ilham, da on čuje i vidi nešto za koje misli da je to njegov gospodar, a u osnovi nije video Allaha Dželešanuhu onako kakav je subhanahu wa ta'ala, nego je samo jedna vrsta kerameta koju Allah Dželešanuhu daje vjernici. Zato je Božji poslanik rekao kad rejtu rabbi fi ehseni sura, u najljepšem obliku, znači to je nešto lijepo, glas koji je video i koji se odnosi na Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato kaže, ako dođe neko i kaže ti da uradiš nešto što je u saglasnosti sa šerijetom, da je to znači od objava od Allaha subhanahu wa ta'ala, i da se može reći da niko ne smije da tvrdi da ga je video u formi kakav je istinski Allah subhanahu wa ta'ala, jer na dunjaluku nema ništa što je slično Allahu subhanahu wa ta'ala. Lejse ke mitlihi šej'un, ništa nije slično Allahu subhanahu wa ta'ala. Prenosi se, i to citira Abdul Kadir al-Jailani u Kur'anu, u jednom snu koji je vidan, znači u Kur'anu, da mu je došao, da je vidio Allahu Dželešanu na njegovom aršu, bio, i njegov arš bio iznad vode. Pa mu je rekao, ustaj Abdul Kadire, ti nisi dužan da nijednu obavezu od šerijata radiš, jer ti tvoje srce očišćeno i smireno sa imanom. Pa je on rekao, ihsa ja adu Allah, ušuti Allahov neprijatelju, Allah Dželešanuhu nikada neće, znači, udaljiti, ili kako da kažem, anulirati obavezu, opozvati obavezu sa kojima je obavezao vjernike. Sve do sudnjeg dana ili do smrti. Va'bud rabbeke hatta je'tijeke l-yaqina, ti čini ibadat tvom gospodaru, sve dok ti ne dođe smrtni čas. Zato, znači, i snovi kada su u pitanju, ljudi ne trebaju da rade po tim snovima. Jedino ako se radi o snovima u kojima nam dolazi neka poruka, nešto što nam se prikazuje, a što je u saglasnosti sa opštim principima vjere i sa posebnim principima vjere. Opšti principi vjere poznati su, i posebni neke,
neki propisi, a ne da uradimo nešto što, znači što nije dozvoljeno, kamoli nešto što zašto nemamo jasan dokaz da li je dobro djelo ili nije dobro djelo. Znači, zato Šejh ibn Uthejmin kada govori o pitanju da li je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio Allaha subhanahu wa ta'ala, kaže: gledanje u Allaha dželešanuhu na dunjaluku, koja je korist od toga? Kaže da ljudi ne trebaju da otvaraju u meselu, jer je to put vesvese šejtanove i često puta mogu ljudi koji su slabog srca, slabog imana da odu u zabludu. Pa zato kaže, nama je dovoljan Allahov dželešanuhu govor za koji smo sigurni da je to Allahov govor. I da ti je to način kako da ti spoznaš tvojeg gospodara, kako da veličaš tvojeg gospodara i kako da vjeruješ u tvoga gospodara i šta da radiš. Također tu nam je i sunet Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i ove dvije stvari koje su nam došle od Allaha dželešanuhu, možemo slobodno reći da oni zauzimaju mjesto potrebe da mi gledamo u Allaha subhanahu ve ta'ala. A ono što je Allah dželešanuhu pripremio za vjernike na sudnjem danu i u dženetu, to je nagrada od Allaha subhanahu wa ta'ala. Dok smo na ovom dunjaluku koja je kuća iskušenja, dovoljna je nama da umjesto govora o tome da li može neko da vidi Allaha dželešanuhu, ne može da ga vidi, ili da li ga može vidjeti u snu, dovoljno je da se angažiramo sa Allahovim dželešanuhu govorom u Kur'anu i sa sunetom Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji su nam smjernice kako treba da živimo na ovom dunjalu. Sve ono što je izvan toga može da bude put koji šejtan može da iskoristi. Pa zato kada govori Imam Buharija ove hadise citirao i šta je njegov cilj? Njegov cilj je, kaže, da ljude vrati osnovi vjere, a to je Allahova knjiga i sunet Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, kod ehlul bid'ata, kod sedbenika novotarija, često puta ćeš naći da oni negiraju hadis koji nije mutevatir kada se odnosi na Allahova imena i na Allahova svojstva. Kažu, mi po pitanju akaida prihvatamo samo hadise koji su mutevatir. Hadisi mutevatir su oni hadisi koji na svakom stepenu prenosilaca, ima veliki broj prenosilaca, da je nemoguće da se oni slože oko nečega što je neistina. Znači, to je definicija motivata. A kaže, kada dođe pitanje nekih drugih stvari, kao što je, na primjer, pitanje propisa vjere, koji su također dio dina, znači način kako se uzima abdes, način kako se klanja namaz, način kako se daje zekat, način kako se obavlja hadž, onda su spremni da prihvate i hadis koji nije motivatir. Čak šta više, kaže Šejh ibn Uthejmin, citirajući ibn Kajima, oni su nekada spremni da uzmu nešto što nema argumenta samo zato što je to rekao njihov imam. Ili ono što rade sufije, što je još veći dalalet i veća zabluda, da nekada dozvoljavaju svojim muridima, sedbenicima, nešto što je Allah dželešanuhu zabranio. A vamo kada im govoriš Allahovim svojstvima, kaže, a ne, ako hadis nije mutevatir, mi ga ne možemo prihvatiti. To je ta nedosljednost i ta nepravednost i nepravilan odnos prema Allahu i dželešanuhu objavi. Znači, to je ona u osnovi tema o kojoj govori ovaj hadis. Mi ćemo sad citirati hadis, inšala, ukratko ga prevesti, pa onda preći na sljedeću temu koja sledi. Hadis prenosi Aisha radijallahu anha, kalet, men haddeteke enne Muhammeden sallallahu alaihi wasallam ra rabbehu faqad kezebe. وَهُوَ يَكُولْ لَا تُدْرِكُهُ الْأَبْصَارِ. Kaže, ko ti bude govorio da je Muhammed, Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam, vidio svoga gospodara, taj nije rekao istinu. Kedebe u arapskom jeziku znači izlagao je, znači nije rekao istinu. Ali ono što se uči u knjigama o dijalektima arapskog jezika je da u Hidžazu, kada neko nekome kaže kedebete, izlagao si, ne znači samo da nije rekao istinu, nego često puta znači da je pogrešio. Zato ovdje mi ovaj hadis komentarišemo sa riječju da je pogrešio. Znači nije mu namjerno izlagao, nije namjerno izrazio, znači rekao neistinu, nego je pogrešio. To je lugatul Hidžaz, to je poznata lugatul ehlil Hidžaz ili govor ili narečje stanovnika Hidžaza, od kojih je bio i Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa onda kaže: la tudrikuhu al-absar.
uzela je kao argument ajet u kojem Allah Dželešanu kaže la tudrikuhu lebsar, do njega ne dopiru pogledi, ili ono što je tačniji komentar, ne mogu ga obuhvatiti naši pogledi na ovom dunjalku. La tuhitu bihil ebusar, znači ne možemo, mi nekada vidimo nešto u daljini, znamo da, da vidimo nešto, ali ne možemo da ga opišemo zato što naš vid znači ne može stići do te daljine i ne može da ga opiše. Zato i to, la tudrikuhu lebsar se na ovo odnosi, da? Naši pogledi na ovom dunjaluku ne mogu obuhvatiti Allaha subhanahu wa ta'ala. Iako kaže, znači Ajša je ovaj ajet komentarisala, ne mogu ga vidjeti sa svojim očima na ovom dunjaluku, pa Ibn Uthaymin kaže da je možda bolje bilo da iskoristi drugi argument da bi negirala to. A to je hadis koji govori o Deđalu. Mi znamo da će Deđal doći na dunjaluku i predstavit će se kao gospodar. Allah će mu dati dženet i džehennem, daće mu mogućnost da oživljava mrtve i daće mu kišu koja će znači, biti razlog beričeta i toga. Pa će ljudi misliti da je on gospodar. Pa je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, opominjući svoje ashabe i nas kao sledbenike njegove, rekao, znajete da on nije vaš gospodar. Jer vi nećete vidjeti vašeg gospodara sve dok ne budete umrli. Inneku len terau rabbekum hatta temutu. To je još jedan dokaz koji koriste oni koji kažu da Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, niti iko od vjernika ne može vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala sa svojim očima na dunjaluku. Znači, to je taj prvi dio hadisa. Drugi dio hadisa kaže وَمَنْ حَدَّثَكَ أَنَّهُ يَعْلَمُ الْغَيْبَ فَقَدْ كَذَبْ. Ako ti bude govorio da Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zna gajb, taj je također pogrešio. Allah Dželešanu u Kur'anu kaže Allahu ya'lamul ghaiba. Allah Dželešanu je onaj koji zna ono što je neviđeno. Znači ovo se povezuje sa temom, jer tema prije ovoga nije bilo o tome da li će vjernici vidjeti Allah ili neće, nego je bilo to o Allahom sveobuhvatnom znanju. Pa zato Aisha radijallahu anha i ovdje potvrđuje da Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne zna ništa od onoga što je neznano i nevidljivo za nas od gajba, osim onoga što mu je Allah subhanahu wa ta'ala omogućio da zna. Zato Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže alimul gajb, opisuje sebe kao onaj koji zna nevidljivo, ono što je između nas i toga što je nevidljivo, postoji zastor koji mi ne možemo preći. Mi smo govorili o vrsti gajba u prošlom dersu. Također, فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ إِلَّا مَنْ اِرْتَضَى مِنْ رَسُولِ. I neće otkriti to što je nevidljivo nikome drugom osim onima po Božim poslanicima sa kojima je zadovoljan. Također, Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kada govori o Božim poslanicima kaže تِلْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهَا إِلَيْكَ. To su, znači, vijesti od onoga što je gajb koje mi tebi objavljujemo. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabl hadha. Niti je znao to tvoj narod prije nego što je došla objava od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato kada govorimo ko zna gajb uopšteno kao tvrdnja, kao stav, je da gajb zna samo Allah subhanahu wa ta'ala i da se to odnosi na apsolutni gajb koji je za nas nevidljiv. Ali je Allah Dželešanu u Božjem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem objavio neke stvari koje su iz domena znanja o gajbu, zato što je on Božji poslanik i da je time Allah Dželešanuhu nama omogućio da doznamo nešto o životu na ahiretu, o dženetu, o džehennemu, o preznacima sudnjeg dana, o tome šta se dešava sa dušom kada umre čovjek i tako dalje i tako dalje. Zato Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Kur'anu kaže قُلْ لَا أَكُولُ لَكُمْ إِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ. Kaže, reci njima, ne govorim vam da su kod mene riznice Allaha, gospodara svjetova. Niti vam govorim da ja znam gajb. U drugom ajetu, وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَسْتَكْثَرْتُ مِنْ الْخَيْرِ. U drugom ajetu, kada kaže Allah Dželešanu, Božjem poslaniku objavljuje, reci im, kada bi ja znao ono što je nevidljivo, onda bi se i povećao ono što je od hajra. Pa zato
I Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne zna ništa od gajba osim onoga što mu objavi Allah subhanahu wa ta'ala. Tako da je apsolutno znanje povezano sa gajbom, da je to Allahovo dželešanuhu svojstvo i njegovo ime, Allamul Gujub, dok Božji poslanik zna samo ono što mu je objavio. Prenosi Ibn Ishak u njegovoj knjizi El Megazi da je jedan čovjek došao kod Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu, i on se zove Ibn Salit, kaže: izgubila mi se deva, ti nam govoriš o haberu nebesa, znači donosiš nam vijesti od sa nebesa od Allaha subhanahu wa ta'ala, pa mi reci gdje je moja deva. Pa mu je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: inni wallah, ja tako mi Allaha, la a'lamu illa ma 'allamani Allah, ne znam ništa drugo osim onoga na šta me podučio ili što mi je dao do znanja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad dallani 'alayha, i sad mi je došlo znanje o tome gdje je tvoja deva. Pa je rekao: ona je u toj i toj dolini, kaže, zaglavila joj se noga u jednom trnju, i rekao je: idi tamo i uzmi je. Pa onda rekao: i znajete da ja ne znam ništa od onoga što je Allahovo dželešanu znanje osim onoga što mi je Allah subhanahu wa ta'ala objavi, osim onoga što mi je Allah subhanahu wa ta'ala objavi. Također ovaj hadis je odgovor onima koji govore da znaju gajb, da znaju budućnost, što proriču budućnost, što ljudima govore o tome: uradi ovo, nemoj da uradiš ovo, i da je to veliki grijeh i da je to negiranje Kur'ana, i da to ne može, znači, ko ode kod tih ljudi i povjeruje njima, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: lekad kefere bima unzile ala Muhammedin sallallahu alejhi ve sellem, taj je učinio kufr, nevjerovanje ono što mu je Allah dželešanuhu objavio. I ovo također govori o tome kako je šejtan u zabludu doveo neke ljude time što im je uljepšao jednu ružnu stvar, i vjeruje da njihovi šejhovi, da je nazovem učitelji, znaju ono što je od gajba, njihove evlije znaju ono što je od gajba, iako to nema niko pristupa tome osim Božjih poslanika, koje je Allah dželešanuhu počastio time što im je otkrio dio gajba, dok ovi ljudi uistinu nemaju šta da govore o onome što je gajb, jer je to jedino Allahovo apsolutno znanje. Sljedeće poglavlje je u kojem govori Imam Buharija, kaže: babu kaulihi ta'ala as-salamul mu'min, znači govori o dva Allahova dželešanuhu imena, as-salam i mu'min. Kaže šejh Guleman da je cilj zašto je spomenuo ova dva imena Imam Buharija je da potvrdi prvo ova dva imena, jer mi smo rekli način kako mi potvrđujemo da je nešto Allahovo dželešanu ime, time što citiramo ili ajet iz Kur'ana ili hadis Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Također cilj je da bi ljudi imali pravilno ili ispravan stav i pravilno shvaćanje o tome šta znači ova Allahovo dželešanu imena, i onda nakon toga da pokušaju da značenja tih imena utiču na njih sa vaspitnog aspekta. Znači da utiče na njih, da oni znaju kada izgovore ja selam, ja mu'min, šta to znači od Allahove dželešanuhu imena. Pa je prvo ime es selam, koji u arapskom jeziku ima više značenja. Pa zato kaže Allah dželešanuhu, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Allah dželešanuhu je učinio da njegovo ime es selam bude pozdrav među vama. Da bude pozdrav među vama. Pa kažu da je značenje toga neki Allahov dželešanuhu spas na tobu. Znači da ti činiš dovu za tvog brata muslimana s kojim se srećeš i kojeg pozdravljaš sa selamom, da Allah dželešanuhu njega zaštiti od svega onoga što je ružno. Također kaže selam, znači da je to iskazivanje toga da je on siguran od tebe. Jer ti si vjernik i kao vjernik, kao brat za njega, želiš samo ono što je hajr. Pa je zato Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je istinski vjernik onaj od čijih ruku i jezika je siguran, ili nema nikakvu štetu onaj koji je musliman. Također od značenja es-selam,
ako je razlog zašto imam Buharija citira ovaj ajet je da je Es-Selam Allahu Đelešanuhu ime i da se odnosi na to da se Allahu Đelešanuhu ne smije pripisati nikakav nedostatak, nikakva manjkavost. Znači Allah subhanahu wa ta'ala osim toga što daje spas, što podsjeća ljude da trebaju da u odnosima sa svojim braćom muslimanima budu pravedni da im ne čine štetu. Osim toga što mi činimo dovu da nas Allah džellešanuhu spasi na dunjaluku i na ahiretu, od značenja Allahovog imena Es-Selam da se ništa od nedostataka ne smije pripisati Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači Allah džellešanuhu je znači savršen i u njegovom biću, i u njegovim imenima, i u njegovim osobinama, i u njegovim djelima. Znači, nijedan nedostatak i manjkavost ili nešto što je mana se ne smije pripisati Allahu subhanahu wa ta'ala. I to je odgovor naš ehli suneta za sve one koji kažu vi dajete Allahu subhanahu wa ta'ala ljudske osobine. A mi smo, subhanallah, toliko jasni i toliko precizni u našem opisu Allaha Đelešanu da koristimo ono što je kao opis za sebe koristio Allah Đelešanu koji je sebe na najbolji mogući način opisao. Niko ne može da opiše Allah Đelešanu bolje nego on sam sebe. Zato također u isto vrijeme mi potvrđujemo da je jedno od njegovih imena Es-Selam, znači da se nikakav nedostatak ne smije pripisati Allahu subhanahu wa ta'ala i da ništa od toga, znači što ljudi smatraju, a što je sličnost sa stvorenjima, sa ljudima, sa bilo čim što je mimo Allaha Đelešanu, da se ništa od toga ne smije pripisati Allahu Đelešanu. Nikakva manjkavost, ni u njegovom biću, ni u njegovim imenima, ni u njegovim djelima, sve je to savršeno i potpuno od Allaha subhanahu wa ta'ala. A to je dio od onoga našeg vjerovanja koje proizlazi od ajeta وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَا فَدْعُوهُ بِهَا. Allah Đelešanu ima lijepa imena, pa ga vi prizivajte sa tim lijepim imenima, prizivajte Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato kaže, značenje selam prema učenicima, prema učenjacima je da znamo da je Allah Đelešanu, kada nekoga poselamimo, da tražimo od njega, od Allaha, da uvijek bude zaštitnik i da bude onaj koji će spasiti od bilo kakve nezgodne situacije tog brata muslimana. Također, značenje da ti želiš da sva njegova djela budu čista i bez ikakve manjkavosti, da budu ispunjena sa dobrim djelima, a da bude što manje ružnih i hrđavih djela koje Allah Đelešanu ne voli. Također, značenje da ti pokazuješ njemu svoju bliskost i svoju ljubav prema njemu time što kažeš ja sam tvoj brat musliman i od mene nećeš naći nikakvo zlo. Drugo Allahu Đelešanuhu ime je, koje je spominjao, El Mu'min. Pa kaže šejh Gunejman da je Buhari ja spomenuo ovo ime El Mu'min, Allahovo ime El Mu'min i Allah ga je spomenuo u Kur'anu zato što riječ Mu'min se koristi da se imenuje čovjek koji vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kako može da Allah Đelešanu i Allah bude mu'min, el mu'min, da je od njegovo ime el mu'min, vjernik, i koje je značenje tog imena za Allah Đelešanu, a koje je značenje za čovjeka. Pa zato kaže, spomenuo ga je nakon imena Es-Selamul mu'min, da bi ukazao na to da šta god ti misli o Allahu Đelešanu, ništa što je nedostatak, ništa što je manjkavo se ne smije pripisati Allahu subhanahu wa ta'ala, a i pored toga njegovo ime je El Mu'min. Njegovo ime je El Mu'min. Šta to znači? Znači, ovo njegovo ime znači da su ljudi sigurni da je Allah Đelešanu onaj koji daje sigurnost ljudima od nepravde. Također, od značenja imena Mu'min da Allah Đelešanu potvrđuje, vjeruje i potvrđuje da je istina ono čime su došli Božji poslanici. Pa je zato njima, da bi ukazao na to, da vam potvrđuje to, davao i keramete i muđize, da bi se potvrdilo, znači, da je to od Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, značenje mu'min je da Allah Đelešanu odgovara dovama onima koji se obraćaju Allahu Đelešanu sa dovom. Također, da je Allah Đelešanu potvrđuje iman vjernika koji samo Allaha Đelešanuhu obožavaju i samo njemu ibadet čine. Znači, riječ mu'min, Allahova, znači da on potvrđuje iman onih koji čine tevhid u Allaha subhanahu wa ta'ala. Također,
od značenja imena mu'mine da će on, da su oni sigurni od nepravde također, i da ukoliko vjeruju Allah Đelešanu da će biti sigurni i od Allahove kazne na ahiretu. Također, zove se mu'min zato što će on potvrditi ono što je obećao vjernicima na sudnjem danu kada će im dati nagradu. Kako i da je, dva su glavna značenja. Prvo značenje da je mu'min Allah Đelešanu koji štiti i brani vjernike od bilo kakve nepravde na dunjaluku i koji će ih spasiti od bilo od svih nedaća na ahiretu ukoliko budu vjerovali u Allah Đelešanu, dok je drugo značenje da Allah Đelešanu potvrđuje ono što su oni dostavili kao pejgamberi, znači od Allaha subhanahu wa ta'ala, pa im je zato i dao muđize i one, znači kao argument da ono što govore da je istina, da su to, znači potvrdi dokazi da oni govore istinu i da je to objava od Allaha subhanahu wa ta'ala. Mi ćemo inšal ovdje prekinuti ovaj ders, inšal da bi nastavili sa komentarom hadisa iz ovog poglavlja, inšal sljedeće nedelje, ukoliko nam Allah Đelešanu omogući. Allah učinim dovu da nas uputi na pravi put, da vas nagradi još jednom zato što ste odvojili od vašeg dragocenog vremena da budete uz nas. Inšal da ovi skupovi budu češći među nama i da budu razlog naše ljubavi u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i pomaganja učinjenje dobrih djela i udaljavanje od onoga što je ružno i nevaljalo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.